Vredna donacija u vidu medicinske opreme stigla je u Dom zdravlja sa stacionarom u Guči. 20 medicinskih kreveta sa dušecima, 20 natkasni i isto toliko stalaka za infuziju donirala je Srpsko-američka medicinska asocijacija. Za ovu donaciju smo aplicirali pre manje od 2 meseca i predstavnici ove asocijacije, dr. Ivan Aksentijević i magistar Zoran Mladenović, došli su u obilazak naše bolnice i rekli su nam da ćemo ubrzo dobiti 20 kreveta, 20 dušeka i poslali su nam još plus ormariće i ove stalke. Ovim putem se zahvaljujem predstavnicima ove asocijacije što su nam izašli u susret i nadam se, kako su nam obećali, da će u narednom periodu doći da obiđu bolnicu i naravno da vide kako to funkcioniše sa njihovom opremom. Stacionar je nekoliko puta rekonstruisan, a poslednje uređenje pretrpeo je prošle godine. Prošle godine je početa rekonstrukcija negde početkom godine i završena je u novembru prošle godine kompletna rekonstrukcija. Tu je zamenjena, stolarija nije menjana, ali je urađena termoizolacija, urađeni su kompletno zidovi, podovi, urađeni su toaleti, zamenjeni su unutrašnja pregradna vrata i ova sad naša bolnica izgleda ovako prelepo. Radove je radio Ramark. U ovu rekonstrukciju uloženo je 39 miliona, od toga 16 miliona je doniralo Ministarstvo zdravlja, 10 miliona i 700 je donirala naša opština i 10 miliona je donirala Namenska Lučani. Rekonstrukcija toplovodne mreže je u toku, te će nakon završetka radova stacionar biti potpuno opremljen i funkcionalan. Mi ćemo već u decembru sa ovom opremom i kad dođe grejanje moći da se vratimo i da redovno nastavimo taj rad koji smo radili pre. Još jednom moram da napomenem da smo prošli sa projektom gasifikacije Doma zdravlja i bolnice. Ovim putem se zahvaljujem predsjedniku opštine kod Ministarstva za ekologiju i zaštitu životne sredine, tako da je u najavi da ćemo preći na grejanje na gas već oko nove godine, nadam se i početkom sledeće godine da ćemo se, nećemo morati da se grejemo na ugalj i bit će kompletno urađena gasifikacija Doma zdravlja Guča i bolnice u Guči, a mada Dom zdravlja Lučani grejanje sasvim u redu, grejemo se preko toplovodne mreže iz fabrike Milan Blagojević. Zbog zastarele cevne mreže, Dom zdravlja u Guči posljednje 2 godine imao je problema sa grejanjem, pa će pomenuta rekonstrukcija veoma značiti pre svega pacijentima, ali i zaposlenima u ovoj ustanovi.